Ajde. Dobro, braćo, vi znate... Ejna. Mi smo u prošlom hadisu spomenuli da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme se zakleo, kaže: "Wallahi nafsi bi yadi." Tako mi onoga učio je, kaže, ruci moja duša. I u ovom hadisu danas smo rekli da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže: "Yadu Allahi ma'al jama'a." I kaže, Allahova je ruka zaista sa zajednicom džema'a. Dobro. Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u prošlom hadisu kad smo spomenuli, zaklinje se onim u čijoj je ruci njegova duša. A ko je taj? U čijoj ruci duša Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Ko je taj, braćo? Allah azza wa jalla. Ovdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi salam: "Yadullahi ma'al jama'a, Allahuma ruka sa džematom." Ha? Kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu: "Yadullahi fawqa aydihim." Kaže Allahuma ruka bila iznad njihovih ruku kad su davali Allahu poslaniku sallallahu alejhi salam zakletvu na smrt. Kad tako nije tako? Allah ovdje govori kako kroz ajete, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme kroz sunnet, da Allah dželešanu sebe opisuje tako. Da ima šta? Ruku. Ima ruku ili nema? Ima ruku. Kakva je ta ruka? Ne znamo. Hoćemo li ulaziti u tumačenje toga? Jo, lejse ke mitlihi šej, wa huve samiul basir. Ništa njemu od njegovih stvorenja nalik nije. Ali opet, usprkos tome, i čuje i vidi. Ništa mu nije slično. Ništa što je stvorio njem ne liči. Ali opet ima vid, ima vid, ima sluh, ima sluh. To on kaže za sebe. Sodo ovome, kaže za sebe da ima šta? Jednu lajk, evo kaj, ima ruku. Poznali sam zanim kroz hadis, došao sam ti. Taj je... Kod nas u umetu se pojavilo nekoliko skupina. Jedni koji su negirali džahnije, negirali su potpunosti svojstva Allahova. Skroz. Ni tu vidi, ni čuje. Drugi, Ešarije, Maturidije. Ha, ovi u Bosni ovdje su Maturidije vraće, da se razumijemo. Oni kažu ovo ruka, jednu laj, to je, kaže, kudretullahi, kubetullahi, Allahova, kaže, snada. To je. Odakle ti ta ilm, odakle ti to znanje? Je to Allaho poslanik, sallallahu alaihi wasallam, opisao da je to Allahova snaga, Allahova moć? Nije. Jesu ti iz svoje glave došao do zaključka? Jesam. Jel imaš pravo da govoriš Allahu dželešanuhu s ovdje svome znanju, a nije ti došao nije šerijatski tekst, niti iz Kur'ana, niti iz Sunneta? Ne imaš. Židovi su znali da Allah ima ruku. Kaleti vjehudu jedu Allah ima glura, kažu židovi, Allahova je, kaže, ruka šta? Stisnuta. Židovi, braćo, Allah dželešanuhu slikava nema kroz Kur'an i kaže da židovi čifuti znaju da Allah ima ruku. A Maturidije, Ešarije i ostali kažu, jok, to je, kaže, Allahova snaga. Međutim, Allah dželešanuhu njima odgovara, kaže, bel jedahu mebsuto, hranji. Naprotiv, kaže, njegove dvije ruke su šta? Otvorene, dijeli, kome hoće, koliko hoće. Još gore sad, još veći šama. Židovi kažu, Allahova ruka je stisnuta, ne udobila. Ovi naši tumače i snaga, tamo vamo. Allah njima odgovara, bel jedahu. A njegove dvije ruke su, kaže, šta? Otvorene, dijeli, koliko hoće, kako hoće. I kome hoće. Dvije ruke. Došlo nam je rivajet u Sahihu Muslima od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njihove dvije, odnosno njegove dvije ruke su obadvije desnice, nema ljevice kod Allaha azza wa jalla. Desnica. Vi znate, kaže, ovo je moja desnica. Kaže, ovo je čovjek, a ovo je desni čovjek. Ovo je desna moja snaga, odnosno šta? Ne dolik je Allahu dželle šanu da nešto ima da se kaže lijevo. Znači, slušamo hadis, jer dosta da Allahu poslanik sallallahu kaže da je Allahu poslanik dao je, kaže, prednost desnome u svemu. Fi kulli şey. Ovaj gledat kod imama Ahmeda, od Aisha radijallahu anha. Ovo, samo da uzgled spominem, znači, mi ne ulazimo, kakva je ta ruka? Ne, jok. Potvrđujemo. Kako dolikuje njemu uzvišeno. Niti to te vilimu preneseno značenje uzimamo. Jer nam o tome nije došao ni jedno slovo. I upuštamo se u znanje koje nam ne dolikuje nikome od Allahovih stvorenja. Osim da samo kažemo sami'na wa ata'na, pročitali smo, vidli smo u Kur'anu i to priznajemo. A kako to znači, to u to ne ulazimo. Ovo je ono što sam zaboravio da vam.
pojasni. Smrćan džahilije. Umire znači smrćan džahilijeta. Ali ovaj rivajet vezani kod Hajmora ovome. Govori o napuštanju poslušnosti vladaru. Ovi rivajete dolaze, ovi drugi rivajete dolaze onaj, o onima koji budu neposlušni vladaru. Kakvom vladaru? Pravednom. Pravednom. Ne mora biti potpunosti pravedno, da se razumijemo. Onome koji bude postavljen, bude musliman. Ovo se traži, da bude musliman i bude imao funkciju halife ili namjesnika njegovu, koji god učini namjesnikom. Makar bio zulumčar, makar bio zulumčar. Ovo je, braćo moja draga, ono što je došlo da hida ili sunnata vel džemata. Ehli sunnata vel džemat ne diže pobune i upore protiv halifa i vladara koji su nepravedni. Jok, sve dok su muslimani. Osim onda kada postoji za takav upor snaga i postoji mogućnost prevladava da će se zbaciti sa vlasti, onda se to radi. U protivnom, samo se veća šteta pravi. I tih upora u istoriji je bilo nekoliko koji nisu uspjeli, a veća šteta je bila nakon toga. Dakle, ovdje se govori o hadisu, da tako umre mitetem džahilije, džahilije u svom slučaju, odnosno ako odkaže neposlušnost, neposlušan bude prema vladaru, odnosno halifi, namjesniku, imamu umeta. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio pokornost vladaru sve dok bude kako treba, odnosno ako bude musliman. To je. Ovo ne znači, braćo moja, sa druge strane, da sada je sunnet vel džemaa, to je akida slabića, da se razumijemo. Ne, naprotiv. Bilježi u Hafid Zahebi u Sijaru Alami Nubala i bilježi Hafid Zahebi u Tadkiratul Hufaz u prvom tomu, odmah na početku tamo, slučaj između Abdullah ibn Omara i Hadžađa. Slučaj između Abdullah ibn Omara i Hadžađa. Koji je bio Hadžađ? Govorili smo njemu. Namjesnik Iraka koji je klao i ubijao muslimane. 130.000 je pobio. Pa je došao Abdullah ibn Omar jedan put dok je on držao hutbu, rekao mu, lažeš Allahov neprijatelju. Lažeš Allahov neprijatelju. I tako dalje. Pa je rekao, ko je onaj tamo starac? Pa su mi rekao, to je, kaže Abdullah ibn Omar. Nakon toga, između ostaloga, ima, naredio je svojima, pa su ga pretukli. I bajtu, sa otrovnim, pobacili mu otrov. Tako da je od toga Abdullah ibn Omar čak i obolio. Pa mi kaže, došao na samotnoj postelji Hadžar da ga posjeti. Kaže, pa mu je nazvao salam. Felem, i nije mu, kaže, na njega šta? Odgovorio. Pa kaže, pokušao da sa njim razgovara, nije mu htio da riječ progovori sa njim. On ne zna, znači, braća, da je sad ova ahida, ahida slabića. Ne! Suprostavica je zvali mu mora. Na način kakav dolikuje onima koji imaju znanje. Dokle god ona se stvar ne popravi. I ashabi potom pitali, klanjali za njega? Klanjali za njega. Kritikovali. Po cijenu života, po cijenu života. Ali sablju nećemo podignuti. Dokle god ne bude kod nas prevladavao, takozvani van, onaj, mogućnost da ćemo mi nadjačati. Ima ogromno vojske, naoružana bolje od njih, više nas je od njih. Onaj, oni su nasilnici, vladari, nasilnici, zvali mi, ne sudje kako treba. Dovedemo sudiju kako treba, porazi se ta vojska i gotovo. Ili predaju se da bi koliko vojska na drugoj strani. Ovo je ono što je došlo po tom pitanju ono za najbolje. Ovaj, jevantolidijska akida. Ovdje je problem, znači, zajednica muslimana, ta takozvana, koja je, kaže, maturidijske, znači, akide. Pazite, hanefijskog mezheba. Maturidijske akide. Dobro, kažemo, zašto hanefijskog mezheba, što nita hanbelijskog mezheba? Kaže, ne, imam Ebu Hanife, kaže, šta? Imam ul-Azam, najveći, kaže, imam. Najučeniji imam. Dobro, zar je moguće da si njegove pravne škole u fiku? Jeste, ponosim se sa tim. A od koga se uzeo akidu? Kaže, Ebu Mansur Maturidi. Pa čekaj, jer Ebu Mansur Maturidi, učeni od Ebu Hanife, ti se meni vališ i stavljate kao imamul Adam, najveći faqih, najveći učenjak, najveći imam. A ahidu nisu uzeo od njega. A uzeo se od Ebu Mansura Maturidi, da su Bogdom koji je sreći uzeli od njega ahidu. Iako se njem pregovara da je bio murđija u ahidi, po pitanju imana, ali braćo, kod njega je ruka bila Allahova ruka. Neko njega bilo, doćim kod ovije, jok! To mi kaže, izmišljaj. Zatim kažu, samo malo,
Mi smo, kaže, u fiqhu na hanefijskom medhebu. Sjedimo imame Ebu Hanifu. U akidi smo ašarijski akide, a kaže, ona je u sufijskom tarikatu smo Nakšibendije. Znači, tarikati sufijski, braćo, zvanično su dio baštine islamske zajednice. A ja i ti? A šta smo ja i ti onda kod njega? Ko je htio sada nešto pitati?